U prvih 9 meseci ove godine u građevinarstvu je posao izgubilo između 30 i 40 hiljada radnika, a ova privredna grana je čak sa 2% učestvovala u smanjenju bruto nacionalnog dohotka. Kako bi pokrenula građevinsku operativu, vlada Srbije je usvojila program pomoći koji podrazumeva 18 milijardi dinara za celu Srbiju. Mislim da ćemo upravo zahvaljujući ovoj meri i drugim merama koje sprovodimo u okviru plana za oporavak građevinske operative uspjeti da u sledećoj godini građevina pored poljoprivrede bude jedna od motora razvoja Srbije i nadamo se da će pozitivno uticati na oporavak, ukupni ekonomski oporavak Srbije. Od 110 projekata u Vojvodini najveći broj se odnosi na izgradnju obrazovnih institucija, a od 50 planiranih radova na školama i vrtićima čak 25 podrazumeva izgradnju potpuno novih objekata. Kao simbolični početak na realizaciju ovog projekta jeste realizacija kuhinje, centralne kuhinje radosnog detinjstva koja će imati negde oko 6000 kvadratnih metara i koja će biti završena i opremljena najsavremenijom opremom u toku iduće godine. U Vojvodini je u protekle 4 godine realizovan veliki broj investicionih projekata, tako je popravljen značajan deo puteva u pokrajini, izgrađivani su i popravljani mostovi, građene bolnice i vrtići, a sa novim investicijama biće omogućeno da se i u ovakvim teškim uslovima trend gradnje nastavi. Mi smo potpisivanjem ovog sporazuma stvorili i preduslove da se nekoliko desetina privrednih grana koja su kooperantski vezane za građevinsku industriju pokrene da rade i da ljudi koji su zaposleni u tim kompanijama privređuju i zarađuju plate za svoju porodicu. Novcem iz republičkog budžeta biće pokrenuti projekti u svim opštinama u Vojvodini, a očekuje se da će samo na gradilištima biti zaposleno i do 40 hiljada radnika.